Danas mnogi izvrsni fizičari koji sebe smatraju fizičarima, oni govore da Boga nema. Oni gledaju u dubinu, recimo tako, toga svijeta i tamo Boga ne vide. No istinski fizičari koji su stvarno u znanosti, oni u konačnici shvate i dođu upravo k Bogu, do spoznaje toga da je, uprostite, postaviti na svoje mjesto sve moguće, samo ako ovladavate neograničenom mudrošću. Tek tako to se neće dogoditi. Pa ipak, danas mi još uvijek manipuliramo cijelim planetima i planinama. Imam u vidu fizičare, zadubljujući se u mikrokozmos. To do čega smo došli, to su makroobjekti, iako ih smatramo mikro. No kada suvremena znanost bude sposobna pogledati duboko, od čega se sastoje energije, koje tkaju tkaninu ovoga svijeta, oni će shvatiti da osim Boga nema ničega. Sve ostalo je iluzija. I u principu ovom čovječanstvu to nije daleko, ako to žele.